Порано нашиот век се викаше атомски, а потоа век на електрониката. Меѓутоа, во последно време се поголем број научници истакнуваат дека живееме во време на биологијата. Тоа беше повод да разговараме со академикот Каназир од Белград. Разговорот го водиме крај електронски микроскоп кој зголемува 200.000 пати. Тоа е шанса науката да дојде до нови низаинтересни биолошки сознанија. Професор Каназир, пред се би ве запрашале, кои откритија во областа на биологијата ги сметате за најзначајни? Zadnjih godina u oblasti biologije su učinjena neobično značajna otkrića, naročito zadnjih 15 do 20 godina. Da se vidi značaj tih otkrića, napomenuo bi samo da u zadnjih 20 godina skoro svake godine se dodeljuje jedna Nobelova nagrada za značajna otkriće u oblasti biomedicinskih nauka. U čemu je danas ova savremena biologija značajna? U čemu je njen značaj gledano u širem smislu? Savremena biologija postaje danas centralna naučna disciplina. Ona zauzima centralno mesto među naukama i to bitno iz dva razloga. Prvo, što savremena biologija pokušava da objasni suštinu života i to zakonima fizike i hemije, ne principima metafizike, kao što se do sada verovalo da su i neke više sile umešane u stvaranje, u nastajanje života. S druge strane, savremena biologija je značajna i zbog toga što pokušava da objasni suštinu i prirodu čoveka kao jedinog misaonog bića na našoj planeti. I zbog toga savremena biologija postaje danas disciplina od prvorazrednog značaja za čoveka, jer pokušava da mu objasni ne samo njegovo poreklo i njegovu prošlost, nego pokušava da mu pomogne da bolje shvati suštinu života i da na naučnim principima sagleda i svoju budućnost. I u tome je taj ogromni značaj savremene biologije. Ви убаво рекоте дека биологијата има за задача да го појасни животот. Поради тоа да бидеме директни, според вас, што е тоа живот и како настанал? Teško je definisati prosto šta je to život, no ja ću pokušati da to kažem u nekoliko reči, kako bismo mogli danas definisati život. Mi de facto još uvek suštinu života ne poznajemo u onim najfinijim detaljima njegovoga nastanka i njegovoga održavanja. Međutim, poznajemo neke fenomene života, pa bi mogli reći da život sa svim svojim manifestacijama jeste rezultat specifično visoko organizovanog stanja materije. Do toga stanja, organizovanog stanja materije, došlo tokom evolucije materije. To znači da život ima svoju istoriju, da je pojavi života na našoj planeti prethodila duga takozvana evolucija, hemijska evolucija, evolucija materije i tek na nekom određenom stupnju te hemijske evolucije stvoren je prvi organizam, odnosno prvi multimolekulski sistem koji je bio organizovan tako da iz njega rezultiraju sve odlike života. Koje možemo odmah postaviti pitanje i koje su to bitne odlike života? Bitne odlike života, bez obzira na izgled živoga bića, bez obzira da li se radi o bakteriji, biljci, čoveku ili slonu, sva živa bića imaju sposobnost da se autoreprodukuju i da vrše složenu transformaciju materije i energije i imaju sposobnost da kroz tu složenu transformaciju materije i energije i dalje evoluiraju. Prema tome, živa materija, bez obzira na njenu složenost, ima nekoliko bitnih karakteristika i osobina. To je sposobnost da se autoreprodukuje, kroz tu sposobnost autoreprodukcije održava se kontinuitet, invariabilnost živih bića, nepromenjivost vrste kroz generacije. Međutim, na prvi pogled život izgleda paradoksalna pojava, jer pored te postojanosti on se i stalno menja. Život se stalno menja, postoji evolucija. Mi znamo da je tokom biološke evolucije na našoj planeti nastalo negde oko 100
miliona različitih vrsta živih bića, počev od najprostijih kao što su bakterije, pa do najsloženijih kao što su sisari i druga živa bića, biljke. Znači, međutim, tokom evolucije ta bića su nastajala, ali i odumirala, jer nisu bila u stanju da se prilagode uslovima sredine. Tako da je oko 98% od tih bića koji su nastajali tokom evolucije, u toku evolucije bio eliminisan. Kao što vidite, evolucija života je u stalnom kretanju i mogli bismo reći da mi danas de facto živimo u doba takozvanog biološkog materijalizma. Naime, savremena biologija uči da je život posljedica određenog stanja materije i da se materija nalazi u stalnom kretanju i da u tom kretanju se stalno menja i evoluira. Вие говорите за еволуцијата, меѓутоа сепак живееме во време кога науката битно делува и на биолошки план. Во последно време се слушаат верзии дека биологијата е во состојба генетички да делува. Поради тоа, едно прашање. Каква можност има современата наука да делува врз генетичките и другите биолошки процеси? Savremena nauka, odnosno savremena molekularna biologija, koja nije ništa drugo nego sinteza fizike, hemije, pokušava, kao što sam malo pre rekao, da objasni suštinu života. Zahvaljujući intenzivnim istraživanjima u oblasti te molekularne biologije, bolje smo upoznali sve osnovne životne procese koji se odigravaju u nekom živom biću. Život više nije tajna. Suštinu života već smo upoznali. I zbog toga što je čovjek upoznao suštinu života, pošto je uspeo da naučnim metodama objasni određene životne procese, on je danas u stanju da utiče na te životne procese i da ih čak i menja. Tako da postoji mogućnost da će u bliskoj budućnosti čovjek se uključiti u taj evolutivni mehanizam. Naime, čovjek postaje sastavni deo evolutivnog mehanizma na našoj planeti. Da pokušam da vrlo prosto sumiram ta značajnija dostignuća u oblasti savremene molekularne biologije. Naime, iz tih rezultata ogromnog broja naučnih podataka jasno proizlazi da svaki živi sistem, svako živo biće predstavlja organizovan molekulski sistem. Da ta njegova organizovanost i svi životni procesi, sve životne manifestacije su posljedica vrlo brzih, intenzivnih hemijskih reakcija koje se odigravaju u našim ćelijama. Prema tome, sve karakteristike nekog živog bića zavise od tih specifičnih hemijskih reakcija koje se nalaze, koje se odigravaju u našim ćelijama. Recimo boja očiju, boja kose, zatim intelektualni kapacitet nekoga, intelektualna moć nekog živog bića. Kad se radi o čovjeku, onda njegov psihički i emotivni život zavisi od tih procesa biohemijskih koji se odigravaju u našim ćelijama. Ве молам, почнавте многу интересно да раскажувате. Поради тоа, дозволите и едно вако прашање. Науката во последно време се повеќе се ориентира да дознае нешто повеќе за старењето како феномен, ако така можеме да го наречеме. Колку знае биологијата за старењето и каква е моќта на науката да делува врз тој процес? Vidite, taj proces koji ste, to pitanje koje ste sada postavili je tesno vezano sa ovim osnovnim mehanizmima o kojima sam hteo da vam govorim. Naime, da vam kažem nekoliko reči. Naime, kao što vidite na ovoj fotografiji koja je napravljena elektronskim mikroskopom, jasno se vidi da jedna živa ćelija predstavlja vrlo organizovan, vrlo složen molekulski, multimolekulski sistem i ove tamnije zone, to je materija koju nazivamo naslednom materijom, naslednom supstancom. Ta materija se sastoji iz manjih jedinica koje nazivamo gene, a geni povezuju sve životne procese u našoj ćeliji. Iz te harmonične, koordinirane funkcije gena rezultira život, pa prema tome rezultiraju i procesi rastenja i procesi starenja. Kaže se da je proces starenja programiran i da postoji program kako će brzo neko živo biće stariti i da se taj program nalazi u naslednoj materiji. Kako čovjek, zašto čovjek stari, zašto neko živo biće stari? Pretpostavlja se da u toku vremena, u toku života, u toj naslednoj materiji nastaju male greške.
te male strukturalne greške se odražavaju na brzinu hemijskih procesa i zbog toga kod starih osoba menja se brzina i specifičnost biohemijskih procesa. To znači, ako bismo bili u stanju da zamenemo ove gene koji su počeli da gube svoju funkciju, mogli bismo produžiti život. Molim, koliko iznesuva prosječni od vek u našta zemlja? Pa otprilike kaže se negdje između 65 do 70 godina. Pred 30 godini to To je beše... bilo jeste negdje oko 40, 35 do 40 godina. Kao što vidite, neobično značajno je produžen životni vek. A evo zašto? Zahvaljujući vrlo brzom progresu medicine. Medicina postaje danas sve egzaktnija nauka. Jer pošto znamo bolje te hemijske procese koji čine osnovu, dinamičnu osnovu za sve ono što se zbiva u nama, onda možemo bolje i da lečimo ljude. Zahvaljujući pronalascima antibiotika, zahvaljujući načinu ishrane, bilo je moguće produžiti životni vek zbog toga što antibiotici sprečavaju razaranje ćelija, sprečavaju dezorganizovanost ćelija multiplikacijom, množenjem bakterija u našim ćelijama. Da go završim ova, vi je po 30 godini, kako očekujete, koliko iznesuva prosječni od vek na živenje? Na to pitanje je vrlo teško odgovoriti precizno, razume se, ja uostalom nisam ni futurolog, ali izgleda da se pretpostavlja da životni vek može trajati negdje, biti produžen negdje do 120 do 150 godina. Međutim, tu postoji jedna poteškoća. Naime, verovatno se životni vek može produžiti, fizički životni vek, ali će se u toku toga dužeg života sve više nagomilavati promjena u naslednoj materiji i zbog toga će biti verovatno frekvenca nastajanja raka biti sve veća i veća. Znači, ukoliko je život duži, utoliko su šanse veće da dođe do pojave raka, jer rak nije ništa drugo danas se smatra nego promjena u strukturi nasljedne materije. A da li ta promjena može da bude pozitivna? Vi govorite samo kako za negativan aspekt. Moguće je primjenjivati različite metode da bi se dobile takozvane pozitivne mutacije, to jest te trajne promjene u ćeliji. Međutim, zato su potrebne i specijalne metode selekcije da se odaberu te pozitivne mutacije. Poznato je recimo da pomoću zračenja se mogu u nasljednoj materiji izazvati promjene u strukturi nasljedne materije. Tako je recimo došlo do pronalaska penicilina. Zračenjem je izazvana mutacija kod nekih bakterija koje proizvode taj antibiotik, povećana produkcija toga antibiotika i selektirani su ti sojevi koji su proizvodili mnogo više antibiotika. Na taj način je čovečanstvo došlo do jednog dragocenog lijeka koji je omogućio da se produži život. Što mislite za jedna ovakva dilema? Da li intelektualna ta sposobnost može da se reproducira? Intelektualna sposobnost može da se reproducira i ne samo to, nego može da se usavrši i da uveća. Intelektualni kapacitet čovjeka može da se uveća i to je, smatra se, posljedica tih promjena u brzini biohemijskih procesa. I izgleda, postoje sve indikacije da indeks inteligencije raste, da je indeks inteligencije današnje dece mnogo veći nego što je to bio recimo 30 ili 40 godina ranije. Prema tome, postoji u tom evolutivnom kretanju, izgleda da stalno raste intelektualna moć čovjeka. Profesor Kancler, nije ovaj razgovor možda interesan za naše gledači. Govorime kraj elektronski od mikroskop koji zgolemova 200.000 pati, kako što rekovme. Međutim, vaši biološki institute možne golem, ima poveka laboratoriji. Ja bih zamolio da posjetimo ušte nekoja laboratorije i tamo da go produžimo razgovor. Povelite. Profesor Kancler, što očekujete od razvoja na molekularnata biologija?
Ja mislim da će molekularna biologija vrlo mnogo pomoći da u savremenoj medicini lečimo čak i one bolesti za koje se danas smatralo da nije moguće lečiti. Recimo, zna se da danas postoji negde oko 1800 takozvanih obolenja molekula ili naslednih obolenja ili ako hoćete obolenja gena. To su nasledne bolesti koje se prenose sa generacije na generaciju i čiji se broj, zahvaljujući činjenici da mnogi štetni faktori iz spoljne sredine deluju na naše gene, broj tih obolenja se stalno povećava. Da vam pomenem samo da jedno začeće na svaki 130 začeća je osuđeno na smrt pre nego što plod počne da se razvija. 25% se danas rađa dece sa naslednim obolenjima, a 5% nosi vrlo teška nasledna obolenja. Pomenimo samo da je to među te nasledne obolenja spada mongolizam, spada čak i šećerna bolest. Prema tome, prva pomoć koju može molekularna biologija tu da pruži, jer je još nemoguće lečiti te nasledne bolesti, iako se vrše neki eksperimenti, ali prvu pomoć može molekularna genetika da pruži na taj način što smatram da bi bilo potrebno da se organizuju savjetovališta, da bi specijalisti, lekari i molekularni biolozi davali prospektivnim roditeljima potrebne informacije i obaveštenja o tome da li će imati porod ili neće, da li će hteti da prihvate te koncepcije ili ne, to je njihova slobodna volja, tu pomoć ili ne, to je njihova slobodna volja, ali ja smatram ako bi se roditeljima reklo da ako oba roditelja imaju neku naslednu bolest, da će njihovo dete sigurno patiti od neke bolesti, da bi se verovatno razmislili da li će imati dete ili ne. Mislim, to je i etički problem. Tu se mora povesti računa i o tom momentu, ali ono što je bitno to je da molekularna biologija pokušava i da na nivou molekula leči te bolesti. Kod životinja se pokušava da se nasledna obolenja leče supstitucijom nasledne materije, to jest da se bolesna nasledna materija zameni zdravom naslednom materijom, to su eksperimenti u toku. Međutim, u ovu grupu obolenja, ta genetska obolenja mogu dovesti i do ubrzanog starenja. Razume se da se ubrzano starenje i druga genetska obolenja mogu menjati i transplantacijom tkiva ili organa, supstitucijom tkiva i organa. Jaz bi sakal, da mineme na problem na transplantacията, меѓутоа сега кога говоревте, спомнавте пород. Дали вие верувате дека во иднина ќе може да се добиваат деца по желба, мислам машки и женски? Vaše pitanje je danas u centru pažnje molekularne biologije i o tome se danas vrlo mnogo govori, čak pokušava se u nekim laboratorijima i da se načine odgovarajući eksperimenti. Naime, moguće je, vidite, dobiti čak ne samo artificijelnu inseminaciju, nego moguće je izgleda promenuti naslednu materiju u jajnoj ćeliji. Evo kako. To se zove artificijelnom involuacijom. Može se uzeti jajna ćelija ženke, recimo, i iz te ćelije može se izvaditi jedro koje sadrži naslednu materiju i na mjesto toga jedra može se ugraditi, ali polovinu nasledne materije sadrži to jedro. I na mjesto toga jedra se može ugraditi jedro bilo koje druge naše ćelije, somatske ćelije, i to jedro sadrži kompletan genetski program, celokupnu naslednu materiju neophodnu za razvoj, za sve karakteristike dotičnog živog bića. Tako da će moći se u epruveti vršiti takve razmene i moći će se omogućiti da se plod razvija neko vreme u epruveti pre nego što se prebaci u uterus, u matericu. Šta to znači? To znači da će biti moguće kontrolisati seks, da će biti moguće kontrolisati, ako hoćete, i karakteristike nasledne materije. Da budem jasniji. Ako se iz somatske ćelije uzme jedro koje vodi poreklo iz muškarca i ako bude bilo moguće dobiti celokupan razvoj
ploda u epruveti, onda će se moći proizvoditi muškarci po želji u raznim kopijama sa određenim svojstvima. Samo se postavlja pitanje ko bi bio taj koji bi odredio kakva svojstva treba da imaju ti muškarci ili te žene ili ako hoćete kad se radi o živim bićima ženke. Da mineme na transplantacията. Poznato je дека se vrši presaduvanje na srce, na bubrezi i na druge organi, a Демихов експериментално на животни пресадува и глави. Што очекувате вие од можноста науката da presadува organi? Ja mislim da u ovom slučaju treba pomenuti ne samo te rezultate koje ste vi pomenuli iz inostranstva, nego i vrlo značajne rezultate našeg akademika Martina Petrovića, Petra Martinovića. Тој работи во Винча, ние го посетивме, тој пресадува глави кај животни. Akademik Petar Martinović je napravio neobično značajna otkrića u nauci. On je uspeo da prebaci glavu patke na telo kokoši i da je dobio takozvane heterohibride koji su bili u stanju da žive neko određeno vreme, da se izlegnu iz jajeta. Međutim, psihička svojstva takvih, naime ponašanje takvih hibrida je bilo izmenjeno. Naime, kad se radi o transplantaciji, naročito o transplantaciji kod čovjeka, ima jedan još uvijek nerešen problem. A to je da svako od nas predstavlja jedan specifičan, kako se to kaže, genetski program. Tako da se mogu transplantirati samo onda organi ako postoji genetska sličnost. Međutim, molekularna biologija u daljoj budućnosti će verovatno pokušati da modifikuje taj genetski materijal tako da se postiže veći stepen sličnosti genetske, što će onda omogućiti, ili ako hoćete veći stepen sličnosti u biohemijskim reakcijama koje se odigravaju u našim ćelijama, što će omogućiti u krajnjoj liniji efikasniju transplantaciju organa. Ние се наоѓаме во одделение каде што се проучуваат процеси на мозокот. Пред малку следевме работа на електроенцефалограф, гледавме како се читаат процесите во мозокот. Според тоа би ве замолиле за еден коментар што може науката денес да оствари во проучувањето на мозокот. Vidite, o mozgu, naime o građi i funkciji mozga danas još uvijek vrlo malo znamo. Taj problem čovjeka interesuje verovatno od momenta kada je on počeo da razmišlja, interesuje ga kako mozak funkcioniše. Međutim, molekularna biologija pokušava i tu da napravi određene eksperimentalne pristupe. Naročito kada se radi o izučavanju ponašanja čovjeka ili drugih živih bića. Ili molekularna biologija pokušava da nađe i odgovor šta je to memorija, kako se memorija formira, kako neko živo biće uči, koji su to biohemijski procesi koji se odigravaju prilikom učenja. Evo, što se tiče ponašanja, recimo, interesantan je ovakav eksperimentalni podatak. Ako se električnim putem nadražuju pojedine zone mozga, onda se može menjati agresivnost životinje. Što znači da u ćelijama moždanim postoje zapisane informacije o tome kako živo biće treba da se ponaša u određenim uslovima sredine. S druge strane, ono što je interesantno, recimo, poznato je da ako mačku koji je neobično agresivan injecirate veću količinu ženskog hormona folikulina, onda se njegovo ponašanje menja, on se plaši miša, on beži ispred miša. Prema tome, kao što vidite, ponašanje čovjeka, ako budemo bolje upoznali životne procese, moći ćemo uticati eksperimentalno na ponašanje čovjeka. Kakve implikacije socijalne može imati taj problem, ta intervencija čovjeka, to je otvoreno pitanje i na to se teško danas može dati odgovor. Da li može da se zabeležува енергијата што ја зрачи мозокот? To su relativno male energije, to su vrlo teško registrovane energije. U biohemijskim procesima koji se odigravaju u moždanim ćelijama i u svakoj drugoj ćeliji stvaraju se takozvane bioelektrične struje koji su vrlo male energije.
A da li to ima neko značenje za naučni ispitivanja, poradi ospoznavanja na mozokot, na negovata stroješ? Smatra se da se preko tih energija mogu pratiti funkcije ćelije, jer količina, intenzitet tih energija zavisi od intenziteta biohemijskih, od brzine biohemijskih procesa koji se odigravaju u ćelijama. Ja bih htio samo još dve reći da kažem u vezi sa molekularnom biologijom mozga, boljim upoznavanjem funkcija mozga. Ako bismo recimo vama ili meni nadražili pojedine zone u mozgu, onda bismo se električnim putem ili nekim hemijskim putem, onda bismo se mogli setiti ranog detinjstva, svih onih detalja koje smo inače zaboravili. I šta to znači? To znači da memorija mora biti ugrađena u neku materiju, u neki molekul, da postoje takozvani molekuli memorije. I danas se smatra da su to molekuli belančevina, specifične građe, tako da ako se recimo životinji spreči sinteza tih molekula, stvaranje tih molekula, životinja nema sposobnost da uči, nije u stanju da se seća, nije u stanju da formira memoriju, niti je sposobna da uči. Dalje bih hteo ovo da kažem, ako je to tako, ako postoje molekuli učenja, da tako kažem, to znači da će verovatno uskoro biti moguće izolovati te molekule. Iako bismo nekome injecirali takve molekule, on bi odmah imao sposobnost bilo da recimo govori engleski, a da ne uči, ili rešava vrlo složene matematičke zadatke, a da ne uči. Možda i sposobnost da svira u klavir, iako nije učio, recimo. Ja si blagodaram, navistina, negi očekuvahme ovije moćni, interesni detali i po ovije brojni iskažuvanja, po ovije brojni primjeri, ostanuva na kraju tuše da vas zamolime, što očekujete vi od biologijata kako nauka, potočno, kako treba da se razviva naukata v ova oblast za da se dolovi ninata i da delува ušte poveke vrz razvojot na čovekot? Ja sam vam rekao odmah na početku da savremena biologija je jedna od najinteresantnijih naučnih disciplina za čoveka, jer mu pokušava da nađe odgovore na ona pitanja koja su čoveka mučila od momenta kada je nastao. Pretpostavlja se da je čovek se pojavio na našoj planeti u toku evolucije negde pre 35.000 godina. Od tada on pokušava da nađe odgovor na pitanje šta je on i šta je smisao njegovog postojanja. Savremena molekularna biologija mu je odgonetnula tajne njegovog bitisanja i tajne smisla njegovog bitisanja. Prema tome, ja mislim da je to najznačajniji, već danas najznačajniji doprinos. Razume se da će intelektualna moć čoveka u funkciji vremena rasti i da će čovjek biti u stanju da menja svoju sopstvenu materiju, odnosno da će se uključiti u mehanizam evolucije na našoj planeti. Ja svi blagodaram. Dragi gledači, eto to beše jedan moćni interesan razgovor na tema sovremena biologija.